Dijabetes ili šećerna bolest je nezarazno oboljenje koje je Skupština Ujedinjenih nacija 2006. godine proglasila bolešću koja se epidemijski širi u svetu. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije u 2019. čak 463 miliona ljudi u svetu je registrovano da boluje od šećerne bolesti. Predviđenje su da će 2045. od dijabetesa bolovati oko 700 miliona ljudi u svetu. Podaci Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut iz Nacionalnog registra pokazuju da je 2020. potvrđeno 770 hiljada obolelih od dijabetesa, što je čak 12% ukupne populacije u Srbiji. Pandemija COVID-a je uticala na lečenje svih bolesti, pa tako i dijabeta melitusa, koji je pre svega jedna hronična, nezarazna bolest koja u početku ima neke blage simptome koje treba prepoznati. Pre svega to je, znači, učestalo mokrenje, unošenje velike količine tečnosti, pre svega pijenje vode, zatim neke druge manifestacije u smislu hroničnog umora, gubitka u težini, neki simptomi, neke opšti simptomi koje mi često i prenebregavamo, da kažem, minorizujemo. Podaci Pirotskog zavoda za javno zdravlje pokazuju da je u 2020. registrovano 5936 dijabetičara, a novo obolelih 72. U 2021. registrovano je još 50 novootkrivenih pacijenata kojima je potvrđen dijabetes. Genetika je jedan od presudnih faktora na koje ne možemo da utičemo, kaže dr. Kadenčić. Posebno osetljiva kategorija, ističe dr. Kadenčić, su trudnice kod kojih se često registruje gestacioni dijabet. To je novo otkrivene povišene vrednosti šećera u trudnoći kojih ranije nije bilo. Sa, da kažem, majke, trudnice su nam u poslednje vreme sve starije u odnosu na ranije periode, odnosno, da kažem, i gojaznije. Mnoge imaju policistične jajnike. Sve su to grupe žena, mladih žena, koje su posebno rizične za razvoj gestacionog dijabeta. Takođe, jednom pojava povišenog vrednosti šećera u krvi u toku trudnoće nosi 60% veći rizik da i druga trudnoća bude kod žena sa gestacionim dijabetom, a i od pojave dijabeta, znači kasnije nakon porođaja. Sa pridržavanjem higijensko-dijetetskih mera, redukcijom pre svega težine, takođe fizičkom aktivnošću i upotrebom nekih medikamenata, možemo, znači, da preveniramo pojavu gestacionog dijabeta, a samim tim i pojavu intrauterenih komplikacija kod novorođenčeta. Sve je to rizik kako i za majku, tako i za plod. Rizik od prevremenog porođaja i ostalih anomalija koje mogu da se jave kod ovakve dece. Takođe mogu da naglasim još jednom da se svim trudnicama u trudnoći od 24. do 28. nedelje rutinski, bez obzira na faktore rizika, radi glikemija u krvi, našte, i na osnovu toga se procenjuje da li će se raditi OGT test, to jest test opterećenja glukozom, i dalje ići u pravcu dijagnostike dijabeta. I posle porođaja nastavlja se kontrola nivoa šećera i prati zdravstveno stanje žene. Prevencija i ove bolesti treba da počne na najranijem uzrastu, a jedan od osnovnih preduslova je primjena zdravih stilova života.